U Kraljevini Španiji, zemlji smeštenoj na jugozapadu Evrope između Sredozemnog mora i Atlantskog okeana, poljoprivredom se bavi svega 12% stanovništva. Španija posjeduje 470.000 hektara obradivih površina, oranice i voćnjaci zauzimaju 42%, livade i pašnjaci 21% i šume 30%, a neplodno je oko 7% zemljišta. Uz to navodnjava se oko 3,2 miliona hektara. Zemlja uglavnom pripada veleposednicima koji imaju najmanje 250 hektara zemlje i 80% njih su članovi kooperativa. Ekipa emisije Znanje na poklon, zahvaljujući ekonomskom odeljenju Kraljevine Španije koje se nalazi u Beogradu, posjetila zemlju koride, vina i prelepih plaža upravo da bi zabeležila njihov neverovatan napredak u poljoprivredi, zahvaljujući kom Evropa Španiju smatra jednom od tri svoje najplodonosnije bašte. Posjetili smo Madrid, Murciju i Alicante. I pored svih prepreka koje stoje na putu razvoja agrara u Murciji, ovo je jedna od najznačajnijih poljoprivrednih oblasti u Španiji. U Mursiji se najviše proizvodi paradajz, tako da na tržištu Evropske unije 60% ovog povrća dolazi upravo iz Španije. Imaju ogromne plantaže bresaka, besamenog grožđa, maslina, citrusa i sve to voće i povrće gaji se na veoma lošoj zemlji, zbog čega Španija ulaže mnogo u navodnjavanje i najnovije tehnologije kojima bi sve prirodne nedostatke unapredila i držala pod kontrolom. Pitate se šta radimo ovdje u ovom kamenjaru i šutu? Pitate se kakve to veze ima sa poljoprivredom? Zašto sam ovdje? Da li biste ikada pomislili da se upravo na ovom šutu i kamenjaru nalazi plantaža limuna? Kao što vidite, sve je moguće uz pomoć navodnjavanja, uz pomoć ishrane biljaka, odnosno pune agrotehnike, postiže se čudo. Na jednoj uzbrdici, odmah pored plantaže limuna, vidjeli smo jedan veličanstven prizor koji odlično opisuje poljoprivredu ove lepe zemlje. Riječ je o velikom prostranstvu povrća i voća koje se gaje u plastenicima. Tamo nema malih tunela. Voće i povrće se proizvodi u strogo kontrolisanim uslovima, u modernim plastenicima, uređenim po najnovijim tehnologijama koje omogućavaju maksimalne prinose i vrhunski kvalitet. Zbog prejakog sunca, voće se gaje u specijalnim mrežnim zasjenama koje štite od grada, ptica i insekata, pa garantuju visok prinos prvoklasnih plodova. Ovo polje plastenika koje vidite iza mene je samo jedan deo koji posjeduje firma Agricola Paloma. Oni imaju 300 hektara povrća i voća u zaštićenom prostoru. Oni su jedna od prvih firmi koja je počela se bavi ovim poslom u Mursiji. Da apsurd bude još veći, ovdje nema vode, a zemljište je upravo onako kako vidite, šut i kamen. Svi ti plastenici danas ne iziskuju mnogo ljudi. Neki zapravo imaju samo jednog radnika koji je obučen da se poljoprivredom bavi na najsavremeniji način, prateći moderne softvere kojima uz pomoć mobilnog telefona iz bilo kog dela sveta u potpunosti upravlja plastenikom. Gospodin Luis Miguel Pelegrin Caballero je vlasnik kompanije Ritek koja proizvodi najsavremenije softvere koji su potpuni imperativ u plasteničkoj proizvodnji čitave Španije. Njihove moderne softvere i mašine za koje s pravom kažu da su mozak proizvodnje u plasteniku kupuju povrtari i voćari iz 26 zemalja koji se bave plasteničkom proizvodnjom na najsavremeniji način. Upravo ti softveri kompanije Ritek nedavno su postavljeni i u našim najsavremenijim plastenicima, što je i razlog da se predstavnici ove firme pojave na ovogodišnjem sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Pored vrhunskih plastenika, pažnju su nam privukle i mnoge druge plantaže o kojima će biti reči u narednim emisijama, kada smo za vas spremili poučne priče o najsavremenijim španskim poljoprivrednicima, modernim pijacama, veletržnici koja se prostire na preko 120 hektara i novim tehnologijama kao i raznim mogućnostima koje predstavljaju odličnu šansu za saradnju Španije koja je postala bašta Evrope i Srbije koja namerava da to postane.